Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, moje ime je Galip Gjecić. Američki ambasador u Srbiji Christopher Hill posjetio je grad Novi Pazar. U sklopu posjete, ambasador Hill u gradskoj upravi se sastao sa gradonačelnikom Nihadom Biševcem. Delegacija je tokom svog boravka u Novom Pazaru razgovarala i sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća i nevladinog sektora. Ova posjeta američkog ambasadora ima veliku važnost u jačanju saradnje i podršci multietničkim zajednicama u ovom dijelu Balkana. Na današnjem sastanku smo ga kratko upoznali sa trenutnom situacijom u Novom Pazaru, što se tiče i privredne, političke i društvene situacije i činjenicama i izazovima koje grad Novi Pazar, Sandžak i ovaj region ima. Tako da izvalili se na pomoć koju je Amerika i američki narod tokom niz godina pružio gradu Novom Pazaru u različitim oblastima života, sve u cilju poboljšanja kvaliteta života građana Novog Pazara. Razgovarali smo o novim načinima i programima pomoći pre svega privredi, a i u različitim sektorima očekujemo pomoć da se nastavi kao što je bila do sada i još na većem nivou. Želim na prvom mjestu da se zahvalim gradonačelniku na ovako srdačnoj dobrodošlici koju mi je priredio. I svestan sam također da je grad u ovih dana obeležila jedna velika tragedija. Želim da izjavim saučešće i možda način na koji vi to kažete, nek vam je zdrava glava. Razgovarali smo o mnogim aspektima života u ovom gradu, izazovima. Ono što je uvek važno je naglasiti u čemu je do sada bilo uspeha. O uspehu uvek treba govoriti, ali također i razmišljati kako rešiti ono što je preostalo. Ambasadori Europske unije i Francuske u Srbiji izrazili su svoje saučešće nakon tragičnog požara u centru Novog Pazara u kojem je poginulo 4 djece. U sklopu svoje posjete gradu, ambasadori su se sastali sa gradonačelnikom i naglasili važnost podrške EU projektima u Novom Pazaru. I ambasador Egipta u Srbiji, Basel Salah, također je uputio Hatar Namu u povodu pogibije 4 djece u požaru koji je izbio u zgradi u centru grada. Broj poginulih u razornim zemljotresima koji su pogodili u Turskoj 6. februara popeo se na oko 46.104. Oko 1.000 ljudi koji su morali da napuste svoje uništene ili teško oštećene kuće nakon razornih zemljotresa koji su početkom februara pogodili Tursku, privremeno su smješteni u 27 vagona, od kojih su 22 sa spavaćim kolima. Mnoge humanitarne organizacije, institucije, članovi nevladinog sektora i pojedinci sakupljali su i slali pomoć u proteklom periodu iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Kosova i Sjeverne Makedonije. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan najavio je da će u roku od godinu dana izgraditi 488.000 novih domova za žrtve zemljotresa koji su prošlog mjeseca pogodili južni region Turske i odneli živote najmanje 46.104 osobe. Erdoğan je također rekao da će u roku od 2 mjeseca biti postavljeno 100.000 kontejnera za 500.000 žrtava zemljotresa kako bi živjeli u nešto boljim uslovima. Svjetska zdravstvena organizacija organizovaće predavanje pod nazivom Tvoje zdravlje u tvojim rukama u svečanoj sali Kulturnog centra Novi Pazar danas. Cilj ovog predavanja je naglasiti važnost vakcinacije protiv COVID-19 i potaknuti građane na odgovornost u zaštiti vlastitog i tuđeg zdravlja. U skladu sa novim podacima objavljenim na portalu covid19.rs u Srbiji se bilježi porast broja zaraženih koronavirusom. Automoto Savez Srbije upozorio je vozače da povoljne vremenske prilike i nešto više dnevne temperature mogu dovesti do otapanja snijega i povećati opasnost od odrona. Svi prilazi zimskim turističkim centrima kao i graničnim prelazima su prohodni. Prema posljednjim informacijama dobijenih od javnog preduzeća Putevi Srbije, na naplatnim stanicama na autoputevima u Srbiji nema zadržavanja vozila kao ni na terminalima graničnih prelaza. I na kraju o vremenu, smjena sunca i oblaka, temperature do 13 stepeni. Ovako vreme će se zadržati i naredni dana. Meteorolozi za sutra najavljuju jutarnje temperature oko 6, a najviše dnevne do 15 stepeni.
I na kraju vijesti još jedna informacija. Najmanje 21 osoba je povređena danas u nesreći u francuskim Alpima kada se autobus koji je prevozio djecu sorvao niz padinu i završio u potoku. Autobus je prevozio 40 djece osnovne škole. Najteže su povređeni vozač i suvozač, dok su 18 djece i jedna odrasla osoba zadobili lakše tjelesne povrede. Ovom informacijom završavamo vijesti. Naše naredne su za 2 sata.